47-godišnji Nikšićanin Željko Miletić, vlasnik pogrebnog preduzeća Narcis, uhapšen je zbog sumnje da je, kako saznajemo, platio čak 10.000 eura za prebijanje novinarke Dana Lidije Nikčević. Napad je, kako je policija zvančno saopštila, planirao i organizovao Milovan Gardašević, dok su Zoran Abramović, Vukašin Đurđevac i Nikola Bulatović učestvovali u neposrednom izvršenju krivičnog dijela. U svemu tome, kako se sumnja, pomogao im je 31-godišnji Vladimir Mitrović. Prikupljene činjenice koje će u postupku biti korišćene kao dokazi ukazuju na osnovanu sumnju da je navedena grupa osumnječenih lica na osnovu prethodno sačinjenog plana podijeljenih uloga i finansijske podrške, izvršila krivična djela koja im se stavljaju na teret. Zbog motiva koji je također rasvijetljen, a što je predmet daljeg toka postupka. O motivu istražitelji nije su željeli da govore. Nezvanično saznajemo da je Nikčević brutalno pretučena zbog tekstova koje je pisala o osumnjičenom Miletiću. Upravo to su i istražitelji provjeravali tokom istrage. Provjereno je više kriminalističkih verzija u odnosu na interesantne novinarske tekstove u saradnji sa oštećenom Nikčević prikupljena su obaveštenja od 117 lica, izvršena je provjera alibija za 31 lice, Izvršeni su pretresi stanova i ostalih prostorija za šest lica. Tokom pretresa pronađen je i plan sumnjičenih za izvršenje krivičnog dijela kao i gumena palica koja je, kako se sumnja, korišćena 3. januara prilikom brutalnog prebijanja novinarke Nikčević. Osim materijalnih, istražitelji imaju i dokaz više. Jedan od osumnjičenih je u cijelosti priznao izvršenje krivičnog dijela. Dok se istražitelji pravdaju da je prvobitna kvalifikacija, razbojništvo u pokušaju bila rezultat trenutne procjene iz Komisije za praćenje istraga po pokrenutih zbog napada na novinare poručuju da će zbog toga tražiti odgovornost. Na osnovu činjenica utvrđenih prilikom vršenja uviđaja kao i na osnovu same izjave novinarke dnevnog lista Dan Lidije Nikčević dalo se zaključiti da se radi upravo o krivičnom dijelu pokušaja razbojništva očekujemo da oni koji su tvrdili da se radi o pokušaju pljačke snose i pravne ali i moralne konsekvence su takvim tvrdnjama samo usporavali istragu i vodili je u krivom smjeru. Lidija Nikčević vjeruje da je napad rasvijete najviše zahvaljujući komisiji. Koja je proteklih tri mjeseca vršila pritisak na institucije koje treba da rade svoj posao. Na policiju, na tužilaštvo i na minist... na ministarstva. Pohvale na račun policijskih službenika i policijsko-tužilačke saradnje u ovom slučaju stiže od Nikole Markovića, ali i od ministra unutrašnjih poslova. Ostaje sada naravno da bez mog uplitanja u taj segment i nadležni sudski organi daju svoj odgovor na ovo što je bio rad policije i tužilaštva u protekla tri mjeseca. Ne bih detaljnije komentarisao sada, jel je li, negdje najbolje, neke stvari demantuju efikasan, kao i uvijek, efikasan rad nadležnih državnih organa. O sumnjičenima prijeti do pet godina zatvora. Oni su već danas saslušani pred tužiocem, a potom privedeni kod sudije za istragu koji će odlučiti o zahtjevu tužilaštva da im se odredi pritvor do 30 dana.